Mnogo je maslinika nikla u zaleđu Zadra. Ipak, ovaj je jedinstveni i ogledni primjer po mnogo čemu. Usred maslina nalazi se kokošinjac i to ne bilo kakav. Nalazimo se znači u pomičnom kokošinjcu koji je smješten u ekološkom masliniku na našem gospodarstvu. Kokošinjac ima otvore koji se zatvaraju u sumrak, a sve je napravljeno po najnovijoj tehnologiji. Ovaj objekt zadovoljava standarde znači, koje je propisala i Europska zajednica i Republika Hrvatska za dobrobit životinja. Znači svaka koka ima određen smještaj u kokošinjcu, znači prečku za spavanje svojih 20 cm, ima vodu, ima hranu koja je dostupna svima u isto vrijeme. Mnoge stvari rade se pritiskom na gumb. Uključuje se taj sustav za izbacivanje koka iz gnijezda da ne bi bilo gnijezdo prljavo te jaja šporka. Sve ovo znači da na tržište idu jaja koja imaju oznaku da su iz slobodnog uzgoja. Nama je maslinik primarna proizvodnja, koke u biti nadopunjuju znači ekološku priču. Kokoš od nekoliko kilograma čuvaju golemi dobroćudni psi. Pa ovo su marema ovčari, talijanski psi, koji su primarno namijenjeni čuvanju ovaca. Bez pasa ovaj koke na otvorenom ne bi mogle opstati, budući da se na ovom našem području, koji je u stvari šuma, jako puno ima orlova. A kako postati uzoran poljoprivrednik, ovdje smo našli ogledan primjer. Iako je ulaganja mnogo, sve su Deše napravili po planu. Uz pomoć europskih fondova stvorili su jedno pravo kokošje carstvo.